nacrta strateškog plana, kako će se Podgorica razvijati u narednih 5 godina, to ćemo čuti u nastavku od menadžera glavnog grada sa kojim je u nastavku naša Nina. Upravo tako, Mileva. Dakle, šta će biti u fokusu pažnje, kako bi Podgorica mogla da izgleda u narednih 5 godina, o tome ćemo sa menadžerom glavnog grada, Lukom Đukanovićem. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa evo, u toku je izrada strateškog plana razvoja Podgorice za narednih 5 godina. Šta će sve biti u fokusu pažnje i na što ćete posebno obratiti pažnju? Pa dobro, svaki glavni grad radi upravo na izradi strateškog plana razvoja za period 2025-2030. godina. Naša vizija je da Podgorica bude na modern, zeleni evropski grad, jer naravno da će i Crna Gora postati nova članica Evropske unije, tako da će imati jedan novi glavni grad, nove buduće članice Evropske unije. To je jedan izuzetno kompleksan dokument, da budemo svjesni svi, jer moramo uhvatiti sve segmente razvoja, od infrastrukture, digitalizacije, privlačenja novih investicija, pa sve do onog segmenta koji nije, da kažem, široko popularan, to je kultura, socijalna inkluzija, sport, rekreacija itd. I zaista je jedan obiman posao pred nama, ali u izradi tog dokumenta su uključeni svi donosioci odluka na nivou glavnog grada, također institucije od strane vlade Crne Gore, kao i mi smo raspisali poziv za nevladin sektor. Nažalost, se sada samo 2 nevladine organizacije odazvale poziv da učestvuju. Također smo uputili poziv privredi i ovu priliku koristim da pozovem sve zainteresovane građane da učestvuju u izradi ovog dokumenta, da pozovem još jednom privredu da se adekvatno odazove i da nam da podršku, da nam da jednostavno smjernice, njihova zapažanja. Nam je jako bitno da čujemo glas svih na nivou glavnog grada kako bismo donijeli jedan kvalitetan dokument. I sad, prije nego što porazgovaramo i o tome kako bi taj plan mogao da izgleda i kako će Podgorica uopšte da se razvije u narednom periodu, da porazgovaramo kratko i u ovom planu koji je trenutno aktuelan. Šta do sada niste uspjeli da realizujete, koliko ste zadovoljni onim što je realizovano i kakav je uopšte plan koji imamo sada? Pa mogu reći da trenutni plan koji je na snazi još uvijek, to je, da kažem, vizija prethodne vlasti. Ono što mogu reći jeste da nije bio, da kažem, toliko široko koncipiran da je uključio svaki segment razvoja. I ono što mi ne želimo da ponovimo jeste, nije samo taj plan, dosta strateških plana na nivou vlade Crne Gore, odnosno na nivou države, je donešeno u posljednjih 10 godina koji su idealni na papiru, ali kad je u pitanju implementacije, oni nisu baš dobro implementirani, imaju velike izazove, da kažem, zrelo samih projekata nije spremna. Mi sad već imamo značajan broj inicijativa i predloga u novom strateškom planu i u ovoj fazi sada gledamo koliko je to izvodljivo i realno da se implementira, jer jedno je kad imate listu želja, drugo je nešto što se stvarno i realno može implementirati. Kad kažem to, prije svega mislim na administraciju, administrativne procese, projektnu dokumentaciju, rešavanje imovinsko-pravnih odnosa, budžet, naravno, jako bitan, bez kojeg se to ne može dalje realizovati. Ono što mogu reći da postoji veliki broj projekata infrastrukturnih koji je, recimo, u postojećem strateškom planu definisan sa rokom realizacije 2023. godina, da mi u ovom momentu nemamo ni rešen imovinsko-pravni odnos. Tako da ne želimo da se to ponovi, želimo da bude stvarno realan i, da kažem, lak za realizaciju strateških plana razvoja našeg glavnog grada. I šta je onda cilj i odnosno kako je planirano da se riješe hronični problemi grada, poput parkiranja, javnog prevoza, biciklističkih traka? Dobro ste primijetili da je parkiranje, odnosno nedostatak parking mjesta, jedan od gorućih problema. To planiramo riješiti iz 2 pravca. Jedno je da promovišemo, da kažem, veće korišćenje javnog prevoza kojim bi smanjili saobraćaj u samom centru grada i na tome predano radimo. Vi znate da je javni prevoz preuzeo glavni grad, da više nije u privatne ruke, da smo modernizovali flotu, a sada radimo i na nabavci novih autobusa, jer da kažem, građani su počeli sve češće i češće da koriste javni prevoz, ali to nije dovoljno. To je jedan segment u kojem i samim tim korišćenjem javnog prevoza ćemo smanjiti opterećenje u samom centru grada i potrebu za parking mjestima. Dok sa druge strane imamo za izgradnju novih parking mjesta, imamo 2 rešenja. Jedno je kratkoročno, sad smo u fazi finalizacije određivanja lokacija za neke privremene parking pozicije, jer ako pričamo o podzemnim garažama, za to je potrebno nekoliko godina, a Podgorica nažalost nema vremena da čeka taj vremenski period da bi napravili tu, da kažem, dugoročnu, da bi riješili taj dugoročni problem.
Tako da idemo u ta dva smjera, znači jedno je da promovišemo i nadamo se će građani sve više koristiti javni prevoz, a mi ćemo se truditi da omogućimo što lakše korištenje tog prevoza kroz i digitalizaciju servisa, da bi građani mogli da prate dok je autobus stigao, da znaju ukoliko ima nekih kašnjenja, kolika su to kašnjenja i na taj način da pospišimo, odnosno da smanjimo potrebu za parking mjestima u centru grada, ujedno i da gradimo, da kažemo, privremena parking mjesta, dok za dugoročne lokacije već smo odredili par projekata koji će biti u novom strateškom planu za dugoročno rješavanje i značajno povećanje broja parking mjesta u centru grada. Šta je sa ostalim problemima poput biciklističkih traka? Bilo je tu i dosta, i to je bila jedna izuzetno važna tema kojom smo se bavili. Kako i građane motivisati da osim javnog prevoza koriste i bicikla? Odlično pitanje i moramo raditi na to da obezbijedimo građanima alternativne načine prevoza kao što su električni trotineti, električni bicikli i tako dalje. Pa trenutno sad i studija koja će da pokaže kako je trenutno stanje u toj oblasti i mi ćemo raditi, odnosno već radimo na primjer izgradnje parking mjesta za bicikla. U centru grada možete primijetiti da ima više tih parking mjesta na izgradnji, odnosno svaka nova saobraćajnica se sadrži posebni dio za biciklističke staze i trake i svaka ulica koja se bude rekonstruisala u narednom periodu ćemo se potruditi ukoliko je to da kažem tehnički moguće da obezbijedimo prostor za bicikla. I evo za kraj poziv gledaocima kako oni, kako građani i građanke mogu da se uključe i da daju svoje sugestije. Pa evo, kancelarija menadžera glavnog grada je otvorena, mi smo i planirali da odradimo jednu anketu za građane, a ujedno ćemo i da kažem organizovati dan otvorenih vrata glavnog grada u kojem ćemo pozvati sve građane da daju određene predloge i saslušavamo da je jednostavno ni strateški plan nije dovoljno dobro ukoliko ne čujem glas građana. I zaista koristim priliku da pozovem sve jer želimo da budemo inkluzivni, da kažem, svi su nekako pasivni u posljednje vrijeme, čak i privreda. Ovo što sam ja u ovom kratkom periodu mogao da ustanovim, možda nadam se da griješim, ali želim stvarno da budu svi ljudi aktivniji i da nekako ne posmatraju samo lični interes, nego da posmatraju kroz prizmu javnog interesa, interese grada, da zajednički radimo na tome da naš grad bude evropski i moderan, kao što sam rekao u startu. I koji je krajnji rok za izradu plana, do kad građani i građanke imaju vremena da vam se obrate? Pa naš je plan da bude usvojen do kraja godine, što znači da će mi već u septembru imati neki prvi nacrt koji bi trebao da prođe dalje procedure u usvajanju. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme za Bojutro, što ste nam sve ovako lijepo pojasnili i pratit ćemo dalje aktivnosti. Hvala vama. Dakle, to čuli ste, dragi gledaoci.